završen pre roka. Ministar građevinarstva, infrastrukture i saobraćaja Goran Vesić je istakao da su veoma ponosni na to kako stanica danas izgleda i da je uloženo ukupno 16 miliona eura, te je najavio novosti za brzu prugu do Subotice. Kao što smo najavili, u avgustu mesecu počinju prvo statičke probe, a onda se obavljaju dinamičke probe. Znači, prvo ćemo tokom avgusta mesta obavljati statičke. 23. septembra će nemačka kompanija Deutsche Bahn ući sa dinamičkim probama i sad ona će izvršiti tehnički prijem pruge. I mi očekamo da negde od sredine oktobra počnemo sa probnim vožnjama na relaciji između Novog Sada i Subotice.